Proteklog vikenda na košarkaškim terenima u Jamama u Somboru održan je tradicionalni vidovdanski turnir u basketu. Na osmom po redu vidovdanskom turniru učestvovalo je 12 seniorskih ekipa iz Sombora i okoline, dok je u kadetskoj konkurenciji bilo dve ekipe. Kadeti su igrali na dve dobijene utakmice, a pobjednik je bila ekipa Autoprevoznik Rajčinović. Za najboljeg igrača u kadetskoj konkurenciji proglašen je Aleksa Baranovski iz pobjedničke ekipe. Kod seniora ekipe su bile raspoređene u četiri grupe, odakle su po dve prvoplasirane ekipe išle dalje u nokaut fazu i borbu za prvo mesto i novčanu nagradu od 20.000 dinara. Ove godine imamo rekordan broj učesnika, imamo 12 ekipa i ono što me raduje nisu samo ekipe iz Sombora, imamo ekipe iz Vrbasa, Riđice, Kule, Prigravice, dve ekipe iz Crvenke smo imali čak, znači prepoznali su kvalitet rada i turnira i dolaze u što većem broju. Nadam se da će sljedeće godine tako. 12 ekipa je bilo ove godine raspoređenih u četiri grupe po tri ekipe gdje je svako igrao sa svakim. Po dve najbolje plasirane, po dve prvoplasirane ekipe su se plasirale dalje u četvrt finale gdje se bore za plasman od prvog do osmog mesta i za nagradu od 20.000 dinara. Ovim putem bi da se zahvalim lokalnoj samoupravi grada Sombora, sportskom centru, sportskom savezu grada Sombora na logistici i posebno bih da se zahvalim košarkaškom klubu Džoker i porodici Jokić, odnosno njihovoj fondaciji, koji su, da kažemo, jedni od organizatora ovog turnira, jer su nam uveliko pomogli u svemu organizaciji, tako da još jedno veliko hvala svima ovima kojima sam naveo. Na samom startu gosti iz Vrbasa, ekipa Samba Kafe, eliminisali su u četvrtfinalu prošlogodišnjeg pobednika ekipu Hercegovine i istakli svoju kandidaturu za prvo mesto. Drugih iznenađenja nije bilo, tako da su se u finalu našle ekipe Samba Kafe iz Vrbasa i Dalmatinski podrum iz Sombora. U izuzetno neizvesnoj triler završnici pobedila ekipa Dalmatinskog podruma postignutom trojkom Jovana Krpeža na 3 sekunde do kraja isteka vremena za igru, a tom trojkom postavljen je i konačan rezultat 19:18 za Dalmatinski podrum. U borbi za treće mesto ekipa Migo Kafe savladala ekipu Švedaline rezultatom 21:15. Nagrade za najbolje učesnike osmog vidovdanskog turnira uručili su Jovan Uzelac ispred sportskog udruženja Student Sombor i Branislav Jokić ispred košarkaškog kluba Džoker. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Dejan Ilić iz ekipe Dalmatinski podrum.